Dobar večer. U federalnom dijelu Bosne i Hercegovine proglašeno je stanje nesreće, a zbog pandemije koronavirusa. Evo šta još večeras možete gledati u Dnevniku. Zasjedao krizni štab za praćenje i prevenciju koronavirusa u Unsko-sanskom kantonu. Posjetili smo granični prelaz Izačić, slabija frekvencija vozila. Zasjedala je vlada Unsko-sanskog kantona. Na radioteleviziji Unsko-sanskog kantona uskoro počinje emitovanje TV škole. Kako smo i rekli, na području Federacije Bosne i Hercegovine proglašeno je stanje nesreće uzrokovane pandemijom koronavirusa. Odluka je ovo vlade federacije koja je donesena na današnjoj proširenoj sjednici kojoj su prisustvovali premijeri svih 10 kantona, predstavnici udruženja poslodavaca, sindikata, privredne komore i porezne uprave Federacije BiH, te ostalih institucija i organizacija. U kasnim poslijepodnevnim satima i u manjem BiH entitetu Republika Srpska je proglašena vanredna situacija povodom ove svjetske epidemije. Proglašenjem stanja nesreće je omogućeno djelovanje po skraćenim procedurama. To, pored ostalog, podrazumijeva nabavku opreme i angažiranje ljudstva u svim važnim sektorima. Zaključkom je od Vijeća ministara zatraženo pokretanje procedure i izmjene člana zakona o javnim nabavkama kako ne bi bilo prepreka u nabavci neophodne opreme. Najviše će nam pomoći ovo mijenjanje člana 10 zakona o javnim nabavkama, gdje ćemo zdravstvene ustanove, znači ne samo kliničke centre, nego sve zdravstvene ustanove na području federacije osloboditi, znači, ovog člana 10 i dozvoliti im hitno nabavljanje sve potrebite opreme koja služi u cilju zaštite stanovništva u ovakvoj situaciji. Osim toga, kako bi se spriječilo profiterstvo u vrijeme krize, naređeno je ograničavanje poskupljenja namirnica, odnosno vraćanje na nivo od 5. marta, kada je zabilježen prvi slučaj koronavirusa u BiH. Bilo kakvo odstupanje cijena biće kažnjeno od strane inspektora, kazao je federalni premijer Fadil Novalić. Za sada federacija ima dovoljno zaliha hrane. Koordinacija svih je od ključne važnosti. Danas smo pokazali značaj koordinacije sa nižim nivoima vlasti u federaciji i sa svim nadležnim sektorima. U stalnom sam kontaktu, što sam već jučer rekao, sa predstavnicima Vijeća ministara i vlade Republike Srpske. Samo zajedno možemo djelovati u interesu svih građana Bosne i Hercegovine. Nema mjesta za paniku, ali svi ponaosob moramo biti odgovorni. Vlade kantona su dužne da izvršavaju naredbe kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva, ali i da angažiraju policijske službenike u slučajevima kada se utvrdi kršenje propisanih mjera zaštite. Osim toga, iz Federalne uprave za inspekcijske poslove su saopćili da su inspektori 24 sata dnevno na 15 BH graničnih prijelaza i izriču mjere zabrane, odnosno izolacije, prema uputstvima nadležnih organa. Na današnjoj sjednici donesene su odluke koje se odnose na poslodavce. Kažu, dužni su da provedu posebne mjere zaštite radnika. Poslodavci su dužni da provedu posebne mjere zaštite kojim će se spriječiti nastupanje štetnih posljedica po zdravlje radnika, uključujući skraćivanje radnog vremena, reorganizaciju rada u dvije smjene ako to postoji potreba, kako bi se izbjegla veća koncentracija lica na jednom mjestu, što može biti uzročnik i većem nivou zaraze. Zatim, mogućnost rada od kuće, naravno ukoliko postoje zato zakonske i tehničke mogućnosti. Vlada Federacije BiH usvojila je više preporuka koje se odnose na bankarski i porezni sistem u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Unsko-sanskom kantonu za sada nema zaraženih virusom korona, ali jedna osoba je suspektna. Nalaz na prisustvo koronavirusa sutra će biti provjeren, čiji je uzorak danas poslan u Sarajevo, rečeno je na današnjoj sjednici kriznog štaba za praćenje i suzbijanje koronavirusa Unsko-sanskog kantona. Rezimirano je i stanje na području kantona tokom vikenda. Sa današnjim danom izdano je 560 rješenja o ograničavanju kretanja, odnosno samoizolaciji u trajanju od 14 dana. Da li se svi pridržavaju ovih uputa, provjeravat će higijensko-epidemiološke službe, koje bi zbog sve veće brojnosti mogle uskoro pomagati i policija.
Dvije ženske osobe koje su bile u kontaktu sa oboljelim od koronavirusa su pod nadzorom doktora i u kućnoj izolaciji. Za sada imaju blage simptome. Testiranjem je utvrđeno da jedna ima sezonsku gripu, a druga ne. Testovi idu sutra ujutro u Sarajevo i sutra ćemo znati rezultate. Za ovu jednu je potvrđeno da je influenca, tako da ona sigurno nema i koronavirus, a ovu drugu ćemo vidjeti. U kantonalnoj bolnici je spreman i prostor za izolaciju u novo otvorenom odjelu gdje su smješteni i raspoloživi respiratori. Inače, kompletna zgrada koja je namjenski građena za infektivne bolesti je i jedna od rijetkih takvi u zemlji. Kompletna sa svim kapacitetima stoji na raspolaganju. Kada će biti potvrđeni prvi oboljeli, samo je pitanje vremena. Pa zaočekivati jer se virus jako brzo širi, ima veliki epidemijski potencijal i očekivati je jer ulazi veliki broj naših građana koji inače rade u ovim evropskim zemljama. Trenutno dijagnostiku olakšava aparat koji je kantonalnoj bolnici nabavljen posredstvom kantonalne uprave civilne zaštite. Dobila aparat za brzu dijagnostiku virusnih i bolesti i tuberkuloze. Međutim, mi nemamo aparat za detekciju koronavirusa. Današnja preporuka Vlade Federacije o hitnoj izmjeni člana 10 zakona o javnim nabavkama će u svakom slučaju omogućiti kantonalnoj upravi civilne zaštite odriješene ruke kada je u pitanju nabavka zaštitne opreme za medicinsko osoblje. Ovo je zaključci koji su bili na vladi federacije, one se odnose na federalnu upravu civilne zaštite, samim tim se odnose i na kantonalne uprave. Mi službe svoje i sredstva stavljamo na raspolaganje vladi kantona u narednom periodu. Saznajemo da će kantonalna uprava civilne zaštite rukovoditi od sutra krizom izazvanom svjetskom pandemijom. Inače, krizni štab Unsko-sanskog kantona traži od Ministarstva sigurnosti da se zatvore dva granična prijelaza koji nisu dovoljno pokriveni nadzorom federalnih sanitarnih inspektora, a i na jednom od dva najfrekventnija prijelaza uočen je problem. Tražimo zatvaranje dva granična prelaza, a to je Užljebić i Hadžin potok. Petak, subota i nedelja. Znači, u ta tri dana je izdato 410 rješenja na Izačiću, ali je simptomatično da na Maljevcu niti jedno rješenje nije izdato jer nije bilo federalnog graničnog sanitarnog inspektora. Danas su federalni sanitarni inspektori dobili pojačanje. Pomaže im dodatnih 6 kolega, pa je već tokom dana na Izačiću izdano 50, a na Maljevcu 16 rješenja o ograničenom kretanju lica. Higijensko-epidemiološke službe su telefonom pratile zdravstveno stanje osoba kojima je naložena izolacija, vjerujući im na riječ da se pridržavaju naređenih mjera. Od sada će se svi sa rješenjima provjeravati bez najave, a sudeći prema broju i uz asistenciju policije. Oni koji se ne budu pridržavali mjera prevencije podlijegaće i krivičnim sankcijama, a za sutra je najavljen i prošireni sastanak kriznog štaba kojem će se najvjerovatnije pridružiti i članovi vlade Unsko-sanskog kantona. Državljanima Kine, Južne Koreje, Japana, Italije, Irana, Francuske, Rumunije, Njemačke, Austrije, Španije, Švicarske i Belgije od danas je zabranjen ulazak u Bosnu i Hercegovinu. Svi građani Bosne i Hercegovine koji dolaze iz inostranstva idu u 14-dnevnu izolaciju. Odluka koju su u petak u Doboju donijeli predsjedavajući vijeća ministara Zoran Tegeltija te entitetski premijeri Fadil Novalić i Radovan Višković stupila je na snagu jutros u 6 sati. Riječ je o preventivnim mjerama u borbi protiv širenja koronavirusa. Naša ekipa posjetila je granični prelaz Izačić na kojem se izdate mjere već primjenjuju. Našu granicu je do 13 sati prešlo oko 40 vozila. Sa granice je vraćen jedan državljanin Njemačke. Granični prelaz Izačić za vrijeme naše posjete bio je skoro pust. Rijetki koji se iz drugih zemalja vraćaju u Unsko-sanski kanton podvrgavaju se sanitarnoj kontroli i upućuju na kućnu izolaciju bez mogućnosti izlaska. Odluka je važeća na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine, a za njeno nepoštivanje predviđene su zakonske i kazne zatvora u trajanju od godinu dana. Jutro su 6 sati, Ministarstvo civilnih poslova je dostavilo naredbu da se svi građani Bosne i Hercegovine koji dolazi u državu Bosnu i Hercegovinu na graničnim prelazima kontrolišu i da im se izdaje rješenje o samoizolaciji u trajanju od 14 dana. Bez obzira koliko bili vani,
bez obzira iz koje zemlje dolaze, znači apsolutno svi građani Bosne i Hercegovine. A koliko ste slučajeva imali jutros od 6 sati? Jutros smo imali negdje oko 40 slučajeva prelaza preko granične linije. Kao što ste mogli primijetiti, intenzitet prometa je dosta smanjen u odnosu kako su na snazi nove mjere. Koliko ste do sada stranih državljana vratili? Pa, od jutros je vraćen jedan državljan, radi se o državljanu Savezne Republike Njemačke. Želio sam posjetiti suprugu u Pištalinama, na svim graničnim prijelazima su me pustili, samo sam ovdje zaustavljen. Imam potvrdu liječnika da nisam zaražen. Krizni štab Unsko-sanskog kantona izdao je naredbu da se državljanima Slovenije ne sprječava ulazak u našu zemlju, već da se i oni podvrgnu 14-dnevnoj izolaciji. Anelija Ganjec vratio se jutros iz Ljubljane. Kaže da je i tamo poprilično pusto i da se većina objekata zatvara. Ima pa, sve u trgovine se zatvore. Vi se vraćate kući? Da. U Bihać? U Bosanski Petrovac. I kažete mi kakve su kakve su mjere, jeste imali problema? Pa ono, duže malo pregledanje tu, a sve u redu. Inače, jeste se pregledali, jeste zdravi? Ja sam sve u redu. U redu. Ispitivanje se znači kod putnika ne vrše, s tim da se putnice znači pogledaju da li pokazuju simptome bolesti. U slučaju znači da pokažu simptome bolesti, da se na njima vidi znači da imaju problema zdravstveni, oni se direktno upućuju znači u karantenu, kantonalnu bolnicu, tim je obezbjeđeni prevoz i ljekarska njega. Znači za putnike koji su u prolazu, znači nema nikakvih mjera znači zabrane. Državljani zemalja za koje nisu izdate mjere zabrane u našu zemlju mogu ući isključivo uz važeći pasoš. Donesene odluke sprovode se na 2 aerodroma i 6 graničnih prelaza u Bosni i Hercegovini. I željeznice federacije prilagodile su svoj rad, odnosno ograničavanje putovanja brzim vozom na relaciji Sarajevo-Bihać-Sarajevo, kao i na relaciji Sarajevo-Banja Luka-Sarajevo. Iz Sarajeva prema centru našeg kantona vozovi neće saobraćati od 16. marta, dok iz Bihaća voz za Sarajevo ne saobraća od 17. marta. A grupacija poslodavaca Unsko-sanskog kantona pri Udruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine danas je organizovala sastanak sa turističkim radnicima u Krajini koji su, pored dugogodišnjih problema, danas suočeni i sa krizom izazvanom pandemijom koronavirusa. Ono od čega strahuju u ovom sektoru privrede je masovno otpuštanje radnika koje poslodavci ne žele. Svoje strategije u vidu prijedloga su već uputili i federalnoj i kantonalnoj vladi. Ovdje smo danas konkretno imali sastanak najugroženiji u stvari privredne djelatnosti u ovom trenutku, koji je u stvari nastupio momentalno sa prvim oboljelim, da tako kažemo, ovdje općoj psihozi koja već sada vlada, to su ugostiteljski hotelijeri i prevoznici, što prevoznici roba, ali i putnika. Upravo smo s njima imali sad sastanak i oni su sami iznijeli svoje probleme, artikulirali ih i kroz sastanak kojeg ćemo najvjerojatnije sutra tokom dana imati sa premijerom i ministrom privrede, iznijećemo svoju tačku gledišta na ovo sve i tražiti od njih konkretna rješenja. I to odmah. Znači, ovdje je stvar toliko alarmantna da se ne može planirati nešto što će se eventualno donijeti, nego moraju se mjere donositi odmah. Veliki to broj ljudi, nemali to broj ljudi, mi njih moramo zaštititi. Do juče smo se kleli u radnike, znači davali sve od sebe da ih zaštitimo, da ih imamo. Dužnost nam je sad da ih obdržimo, da stanemo iza njih, jer mi ako otpustimo, opet će ne biro, opet će neko morati brigati za njih. A to nam nikako nije u interesu. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac rekao je danas da je na osnovu analiza koje je izvršila Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine, a u okviru kojih je anketirano oko 250 preduzeća u BiH, uočeno da zbog situacije uzrokovane koronavirusom najveće posljedice na poslovanje izražavaju prerađivačke i transportne kompanije, odnosno mala i srednja preduzeća te turizam. Podaci koji do sada Bosna i Hercegovina i nadležne institucije raspolažu da je već oko 850.000 noćenja manje, odnosno otkazano, u turističkim kapacitetima u Bosni i Hercegovini. Mi smo svjesni činjenice da
pored ovih, nazvao bih, dnevnih problema, ćemo definitivno imati veliko izražene posljedice po privredu u Bosni i Hercegovini. To je pitanje o kome ćemo govoriti u narednom periodu, tražiti rješenja, i mislim da će ovo biti posao koji će trajati dugo, s obzirom na već iskazane negativne efekte. Brojne institucije i firme zbog trenutne epidemiološke situacije uvele su novi režim rada. Administrativne službe javnih preduzeća, uprava i sudova skratile su vrijeme rada sa strankama, a komunikacija se uglavnom vrši telefonski. Već sutra saznajemo, mnoge od njih mogle bi potpuno obustaviti rad, kao što je slučaj sa obrazovnim ustanovama, koje su još u petak prekinule nastavni proces. Nakon škola i fakulteta svoja vrata od danas su zatvorili i vrtići. U upravi gradskog vrtića u Bihaću nastojeće za vrijeme privremene obustave rada pomoći roditeljima, makar u financijskom smislu. Što se tiče nas i naših uplata koje očekuju, vjerovatno ako se zatvori da će to i to umanjivati, i mi ćemo donijeti neku odluku da niko ne trpi ovo. Ako nisu djeca boravila, mi ćemo naći neko rješenje. Ovo jeste vanredna situacija. Većinu roditelja muče druge brige, s kim i gdje ostaviti dijete dok su oni na poslu. Uz 360 roditelja čija djeca pohađaju Bihački gradski vrtić, u takvoj su dilemi i oni čija su djeca uzrasta do 10 godina. Federalna vlada je, kako bi pomogla roditeljima, preporučila poslodavcima da omoguće jednom od roditelja plaćeno odsustvo s posla. Djeca bi za to vrijeme trebala pratiti instruktivnu nastavu. O modelima učenja na daljinu razmišljaju i u Ministarstvu obrazovanja Unsko-sanskog kantona. U tu svrhu angažovat će se i radiotelevizija Unsko-sanskog kantona. Mi razmišljamo u više smjerova. U jednom smjeru je isto također da pokušamo sa instruktivnom nastavom. Drugo rješenje je da vidimo neki modus isto također online nastave. Međutim, kroz analizu smo uočili da dosta djece nema mogućnost da prati online nastavu. Također isto razmišljamo da uključimo javni servis kao što je radio televizija USK. Danas u toku dana postigli smo dogovor sa Ministarstvom obrazovanja kako bismo krenuli u projekat instruktivne nastave putem televizije Unsko-sanskog kantona. O svemu dalje ćemo upoznati roditelje, djecu i javnost na koji će to način biti izvođeno. Uglavnom čak krajem ove sedmice očekuju se prve emisije. Predavanja će biti organizirana i za studente univerziteta u Bihaću. U opciji su tri alternative: već uspostavljeni informacioni sistem univerziteta, mobilna Viber komunikacija te predavanja putem videolinka. Kao što je recimo komunikacija pomoću Skype-a, gdje u stvari nastavnik otvori komunikaciju i svi sudionici, dakle svi studenti koji su sjedili kući kod računara, računa u vezi istovremeno. Tako će, iako ne u učionici, profesori biti u kontaktu sa studentima, a ovaj će im se period tretirati kao vrijeme provedeno na poslu. Kada je u pitanju plaća, ona ne može biti upitna nikako. Što se tiče ostalih prinadležnosti, dakle, to utmeće, dakle, vlada svakako odlučivati, jer ovaj posao se tretira u vanrednim okolnostima kao redovan posao. Život u vanrednim okolnostima odrazio se na sve oblasti, ustanove i preduzeće. Sud Bosne i Hercegovine skratio je radno vrijeme te naložio općinskim sudovima da se osim hitnih otkažu sva ročišta do 3. aprila. Komunikacija sa strankama vršit će se telefonski ili putem pošte, a istu praksu uvelo je kantonalno ministarstvo za građenje. Rad s građanima reducirale su i uprave grada Bihaća i Bosanske Krupe. S obzirom na to da je vlada federacije danas proglasila stanje nesreće, za očekivati da će mjere već sutra biti rigoroznije. TV škola od srijede će biti emitovana u programu radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Pomoć je ovo prvenstveno djeci u novonastalim okolnostima, jer se suštinski ne zna kada bi djeca osnovnih i srednjih škola trebala ponovo početi slušati nastavni proces. Vrsta instruktivne nastave uz pomoć modernih tehnologija bit će organizovana i za studente Bihačkog univerziteta. Kako će sve to izgledati, reći će nam naša večerašnja gošća, sekretarka Ministarstva obrazovanja Unsko-sanskog kantona, Albijana Trnavci. Gospođo Trnavci, dobro večer, dobrodošli. I odmah prvo pitanje, šta je u stvari školski sat? Da li će zamjenjivati časove u učionicama? Da li će se krajem školske godine sati provedeni pred TV ekranima jednako valorizirati kao i sati u učionicama? Dobro večer vama, dobro večer gledaocima radio televizije Unsko-sanskog kantona kao i slušaocima radija. Kao što ste rekli, TV škola počinje u srijedu.
Naravno da će biti priznat nastavni proces organiziran na ovaj način. Prethodno će ministarstvo donijeti određena interna akta, pa i ići sa zahtjevom za izmjenu zakona kako bismo omogućili ovakav vid nastave. Međutim, što je ministarstvo uradilo ovih dana? Mi smo proveli niz aktivnosti zajedno sa našim nastavnicima iz škola i utvrdili i naravno pedagoškim zavodom i utvrdili da je moguće izvesti nastavu ne online, već putem televizijskih ekrana, odnosno radio televizije Unsko-sanskog kantona. Naravno, tim povodom smo organizirali sastanak sa televizijom Unsko-sanskog kantona i dogovorili određene aktivnosti. Ovo bi trebalo izgledati na način da nastavnici odrede, odnosno uvrste određene sadržaje u određenim skraćenim verzijama kako bi mogli prezentirati to našim učenicima. Naravno, bitno je angažman maksimalan kako nastavnika, tako i njihovih roditelja. I naravno, roditelji su, evo, pozivamo i ovom prilikom da budu strpljivi i da daju svoj maksimalan angažman, jer je to ipak u pitanju su naravno njihova djeca. Sve ono što je ministarstvo moglo poduzeti jeste to da ponudimo određen vid nastave, a to je prema analizama, kako smo utvrdili u osnovnom obrazovanju, nije moguće izvesti online nastavu, s obzirom da naši učenici nemaju svi pristup naravno internetu i svim pomagalima koji su neophodni za izvođenje. Radi se o učenicima osnovnih škola i srednjih škola. Tako je. Dakle, radi se prvenstveno, kad je u pitanju osnovno obrazovanje, nastava će u srijedu otpočeti putem, dakle, radio televizije u jutarnjem programu. To nastava će biti prvenstveno od 1. do 9. razreda, a prva ova tri dana, srijeda, četvrtak i petak, bit će održana nastava za učenike od 1. do 6. razreda. Nakon toga predmetna nastava i mislim da će to evo, zaživjeti, da će to profunkcionisati na način da će biti naši učenici, dakle, pozitivni i radosni zbog ove vijesti. U suštini djeca moraju biti pred TV ekranima u periodima koji se već odrede u programskoj šemi kako bi ostali u kontaktu sa školom, odnosno nastavom i nastavnim procesom, jer će sve to se naknadno i provjeravati. Naravno, ministarstvo je u tim sadržajima zatražilo da se pored, znači u ovom periodu je trenutno aktualni nastavni sadržaj ponavljanje gradiva koje je izučeno u ovom prethodnom periodu i tu će djeca dobiti određene zadatke gdje će morati izraditi i naravno svi oni koji imaju komunikaciju sa svojim nastavnikom će moći to i predočiti svom nastavniku, naravno putem komunikacija roditelja, učenika, nastavnika. Međutim, svakako kada dođe do ponovo otpočinjanja nastavnog procesa, vjerujem da će ovo evo i brzo proći, svi ćemo se uključiti aktivno, odnosno nastavnik će izvršiti uvid da li je to dijete tog dana ispisalo taj domaći zadatak i da li je učestvovalo na takav način u ovom vidu nastavnog procesa. Tako da će to ministarstvo cijeniti i vrednovati, a naravno predstavlja obavezu kako za roditelje, tako za učenike, jer će ministarstvo izdati određen vid, odnosno naredbu, kojom će precizirati sve ove aktivnosti kako bi to trebalo izgledati. Dakle, posebna nastava za osnovnu školu. Kako će to izgledati za srednjoškolce? Za srednjoškolce tu postoji, dakle, uvjeti ispunjeni su za uspostavu online nastave. S obzirom da, evo, imali smo sastanak jutro sa elektrotehničkom školom iz Bihaća koja je angažirala svoje inženjere koji će nam sutra ujutru na sastanku u ministarstvu konačno ponuditi verziju koja će biti ponuđena svim ostalim školama i naravno obavezati škole na koji način. Mi smo danas proveli određene aktivnosti, zatražili smo od škola da dostave lica koja će koordinirati ispred svake ustanove. I vjerujem da će to već sutra biti sve spremno za online nastavu. Dakle, srednjoškolci su daleko spremni. Naravno, sva djeca danas evo, barataju i tehnologijama i spremni su na ovakav vid nastave. A naravno i naše škole srednje, one uveliko već određene škole izvode ovakav vid nastave. I mislim da treba u određenoj mjeri doraditi sistem i da ovo svakako može profunkcionisati bez ikakvih problema. Studenti na Bihaćkom univerzitetu, šta će biti s njima, kako će oni pratiti nastavni proces?
Kad se tiče naših studenata, imali smo danas određene sastanke i sa Univerzitetom u Bihaću. Oni su sami ponudili rješenje za ovu situaciju i predočili su ministarstvu da su oni spremni za izvođenje, dakle, ove instruktivne nastave također. I ministarstvo će dati određenu saglasnost koju će ovih dana uputiti prema univerzitetu i vjerujem da će nam univerzitet vrlo skoro dati povratnu informaciju da je ova nastava otpočela. I jedno pitanje koje se nameće samo od sebe, kako će profesori i nastavnici u ovom periodu, da tako kažem, instruktivne nastave biti plaćeni? Da li će istovjetno biti plaćeni? Koliko njih će voditi taj proces? Gledajte, u vanrednim okolnostima ne možemo sad cijeniti situaciju od slučaja do slučaja i reći da neko naravno imaju pravo na punu plaću, bez obzira što će neki, evo vjerujem i naravno da će sve pozivom nastavnike da se maksimalno uključe i da će raditi. Znači, imat će komunikaciju sa učenicima i to će biti određen dio rada, jeli, od kuće. Tako da ovi svi koji budu dodatno radili, mi ćemo vidjeti kroz neki određeni angažman ministarstva, jer ipak je ogroman posao koji se zahtjeva od ovog tima ljudi koji je danas bio u ministarstvu, kojim se ovom prilikom zahvaljujem i vjerujem da će to stvarno će iziskivati veliki napor, jel, za njih. Tako da ćemo morati to na neki način vrednovati i moramo voditi računa, evo, o našim nastavnicima. U svakom slučaju bit će to pravi timski rad. Gospođo Trnavci, hvala vam što ste bili u našem dnevniku, što ste pojasnili sve ono o čemu se priča. Naravno, mi ćemo u našem programu naknadno izvijestiti učenike, roditelje, nastavnike kako i kada će se izvoditi ovaj vid instruktivne nastave. U Bihaću je danas održana redovna sjednica vlade Unsko-sanskog kantona. Uz izvještaje o radu nekoliko kantonalnih ustanova, ministri su na prijedlog Ministarstva financija usvojili odluku o odobravanju 14 miliona maraka u novčanom toku budžeta Unsko-sanskog kantona za mjesec mart. Kako je još uvijek na snazi odluka o privremenom finansiranju, januarske plaće za osnovno i srednje obrazovanje bit će isplaćene po osnovici od 290 maraka, dok će isplata razlike biti omogućena tek po usvajanju budžeta. Prosvjetari će plaću za januar dobiti po istoj osnovici kao u istom periodu prošle godine. Definira to zakon o budžetu te odluka o privremenom finansiranju koja je na snazi sve dok se ne usvoji budžet za ovu godinu. Sredstva nisu problem, ističe ministar financija Vedran Prša, ali je važno ispoštovati procedure te sačekati da skupštinski zastupnici odrade svoj posao. U ministarstvu vjeruju da će ovu razliku isplatiti vrlo brzo. To se odnosi na razliku osnovice sa 290 na 302, kao i na onu razliku po sporazumu koji smo potpisali sa sindikatima osnovnog i srednjeg obrazovanja. Ja se moram samo nadovezati kako su neke zlonamjerne glasine kružile, kao da mi smanjujemo topli obrok samo za obrazovanje, što nije istina. Znači, topli obrok u iznosu od 8 KM-ova će dobiti svi budžetski korisnici, a razlika će biti isplaćena, znači, po usvajanju budžeta. Pred vladom na današnjoj sjednici razmatrani su izvještaji o utrošku sredstava koje je Ministarstvo pravosuđa realiziralo po nekoliko kodova. Tako je od planiranih 60.000 maraka za apelacije prema Ustavnom sudu utrošeno 10 puta manje, dok je umjesto 160.000 maraka za troškove smještaja i ishrane zatvorenika potrošeno čak 270.000. Razlika tog povećanja je u tome što su 50% pritvorenih lica migranti. Mi smo u zadnjih nekoliko mjeseci intenzivirali komunikaciju sa Vijećem ministara Bosne i Hercegovine, konkretno sa Ministarstvom sigurnosti Bosne i Hercegovine, i poslali smo im sve fakture plaćanja obaveza prema licima koje mi tretiramo kao migranti, te obaveze koje su nastale iz budžeta Unsko-sanskog kantona. A migrante je, pored ostalih pravosudnih slučaja, u velikom broju zastupao i kantonalni zavod za pružanje besplatne pravne pomoći u prošloj godini. Tako da ovaj zavod u prošloj 2019. godini vršio zastupanje migranata na području Unsko-sanskog kantona i to je zaista jedan vrlo značajan iskorak. Samim tim aktivnostima mi smo uštedili na drugoj poziciji značajna sredstva, a to je angažovanje branilaca po službenoj dužnosti.
Informacije o stanju sigurnosti učenika od vršnjačkog nasilja u školama na području Unsko-sanskog kantona u 2019. godini prezentirao je ministar unutrašnjih poslova Nermin Kljajić. Ono što ohrabruje je da je u prošloj godini u odnosu na 2018. značajno smanjen broj slučajeva vršnjačkog nasilja, čemu je uveliko doprinijela saradnja ovog ministarstva sa svim obrazovnim ustanovama. Za večeras toliko. Naravno, sve informacije možete pogledati i na našem zvaničnom web portalu rtvusk.ba kao i na našem Facebook profilu. Za večeras toliko. Laka vam noć.